Pa po procenama stručnjaka sa republičkog nivoa, a i na području našeg okruga, pri kraju smo sedme nedelje epidemijskog talasa, epidemije u Republici Srbiji i najveći broj obolelih je registrovan u petoj i šestoj nedelji, odnosno od 10. 15. marta do 10. aprila, kada smo imali najveći broj obolelih i sa najtežom kliničkom slikom i teške forme bolesti koje su hospitalizovane u našoj bolnici i u bolnicama u kliničkom centru u Nišu. I u tom periodu je registrovano, znači, 8 umrlih, odnosno sa našeg područja 8 slučajeva koji su sa smrtnim ishodom i najveći broj teških kliničkih slučajeva. U zadnjih nedelju dana i u našoj bolnici registruje se sve manji broj hospitalizovanih. Jednog momenta se u našoj bolnici zateklo 9-10 hospitalizovanih i mnogi su poslati za Niš. U zadnjih nekoliko dana registruje se po 4-3, evo od jutros 2 hospitalizovanih i samim tim se vidi da virus slabi, odnosno da sada se već primaju sa srednje teškom kliničkom slikom, ali da još uvek ima oboleli sa upalama pluća sa mogućim komplikacijama.